Marta 1995. iznenadnim kontraudarom združenih jedinica 3. i 7. korpusa kao i gardijske brigade generalštaba armije oslobođen je Vlašić i agresoru nanešen do tada najveći poraz. Dobro osmišljenom i do u detalje koordiniranom operacijom obuhvata s lijeva i desna, udarne jedinice izvršile su djelimično rascijepanje, a potom i cjelokupno oslobađanje takozvanog krova Bosne i definitivno raspršile san paljanskog vojstva o neosvojivosti najotpornije tačke samozvane državice Srpske. Radio-relejno čvorište na Vlašiću jedno od najznačajnijih na području Balkana, kompletno. Dakle, a znamo i u bivšoj Jugoslaviji i kada smo učili i kroz historiju da su nam govorile da je Vlašić krov svijeta. Četnici su ga prigrabili prvih dana za sebe, shvatajući njegov značaj. Vi se sjećate vjerovatno tih prvih dana kada su oni ne samo Vlašićko, nego i sve ostale radio-relejna i televizijska čvorište zauzele, ali im je posebno značajno stalo do Vlašića, jer u suštini je to krov svijeta. Krov svijeta, ja bih rekao krov Republike Bosne i Hercegovine. Počeli smo, evo, od glave, od krova i ja se nadam da ćemo, ako Bog da, vrlo brzo krenuti dalje u oslobađanje svih okupiranih prostora. Djelujući na svom pravcu, oslobodioci 3. korpusa iz reona Ljute Grede dolinom rijeke Ugar prodiru duboko u privremeno okupirani teritorij, stavljajući najdominantniji objekat opaljenik sa relejom u potpuno okruženje. Napredujući kroz Mečavu i nanose snijega pri temperaturi od minus 20 stepeni, naše snage izbijaju u podnožje Babanovca i tu se spajaju sa jedinicama 7. korpusa, čime cjelokupna visoravan prelazi pod kontrolu sve moćnije BiH armije. Za samo 4 dana pao je bastion srpstva i razbijen Karadžićev bedem odbrane Bosanske krajine, a uz ogroman ratni plijen zarobljeno je i 20-ak četnika, dok je broj likvidiranih nadmašio brojku od 250. Oslobađanjem Vlašićkog čvorišta učinjen je potpuni strateški preokret na širem dijelu bosansko-hercegovačkog ratišta i stvoreni operativno-taktički preduslovi za dalja napredovanja, te potvrđena potpuna osposobljenost manevarskih sastava za složenije operacije.